Sa HP Office Jet 3680 vaša produktivnost će sigurno porasti uz stabilne i pouzdane performanse ovog uređaja. Štampanje ili kopiranje je 20 stranica u minutu jednobojno, a kolaž stranica je 14. Slanje i primanje faksa traje 3 sekunde po stranici, dok je memorija faksa 200 strana. Memorija telefona je 100 brojeva u imeniku i skeniranje u visokom kvalitetu, 600 tačaka po inču i 48-bitnoj paleti. Brza štampa i kopiranje, skeniranje visokog kvaliteta i faks sa brzinom transmisije do 33,6 kb pro sekund čine ovaj model idealnim i sa cenom koja se uklapa u najuskudniji budžet. Dimenzije ovog uređaja su 425,5 × 204 × 180 mm. Težina je 5,55 kg, dok je garantni rok jedna godina. Kućni korisnici i manja poslovna okruženja će izvući maksimum iz ovog kompaktnog multifunkcijskog uređaja. Ovaj proizvod možete naći na našem web shopu.